Da li će Edgar Degas ostati zapamćen kao slikar balerina, za muziku je manje važna tema. Važnije je pitanje da li na njegovim platnima gledamo realne informacije o Pariskoj operi s kraja 19. veka. Interesuju ga orkestarski muzičari, koji su inače sakriveni u nekakvoj rupi, pa mi njih ni ne vidimo, već ih samo čujemo. E, on u svojim slikama bukvalno zoomira te orkestarske muzičare, pogotovo one sa kojima se i privatno družio, i na taj način u stvari skreće pažnju na njih. Pa imamo tako fagotiste, pa violončeliste, pa kompozitora koji sedi i onako gleda u note dok se svira njegova muzika, što je zaista onako fascinantan taj uvid u to šta se sve dešava za vreme predstave, a što publika najčešće ne vidi. Mudar posmatrač koji je u svakodnevici pronalazio slojevite priče, živeo je u Parizu među drugim umetnicima. Što se tiče muzike, bio je malo konzervativniji. Dok se on družio sa muzičarima, impresionistima, modernistima tog doba, on je zapravo više volao romantičarsku muziku. Njegova omiljena opera bio je Gunov Faust, njegov omiljeni balet bila je Kopelija, Lea Deliba, voleo je Majerbera, što je već u to vreme bilo pomalo staromodno, ali eto, znači imao je taj jedan ipak romantičarski pristup muzici. Degas kao inspiracija muzičarima najmanje je opšte mesto opšte kulture. Edgar Degas i danas inspiriše kompozitore na stvaranje u pokušaju da ozvuče njegova platna. Koliko se Degas inspirisao muzikom, toliko su se zatim muzičari inspirisali njegovim delima. Tako da su ozvučili te njegove slike, eto možemo vidjeti u različitim žanrovima, od ozbiljne muzike do brodvejskog mjuzikla. Među njima kuriozitet je svita Degas Duke Ellingtona iz 1968. Narudžbina za film koji nije realizovan, ali muzički omaž platnima slavnog slikara.